Na portalu Antena N naiđem jutros na vijest: do 3 godine zatvora tužilaštvo u Sloveniji podiglo optužnicu protiv Perića. I to je objavio neki bivši sveštenik Srpske pravoslavne crkve koji je tužio patrijarha Porfirija zbog premještaja i otkaza. Patrijarh Porfirije tada nije bio patrijarh Srpske pravoslavne crkve, već je bio mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski. Nije mi jasno šta je ovaj sveštenik čekao do sada, nije mi jasno šta je tužilaštvo čekalo do sada. Međutim, ja sam u tom tekstu pronašao i kako se pominje neki novac i malverzacije. U pitanju su cifre od 848.000 evra i 441.000 evra. Međutim, to nije sve. Na skroz drugom tabloidu nova.rs vidim vijest od jutros kako je neki dječak optuživao Porfirijevog vikara Alekseja za slične stvari, onako kao što je Kačavenda optuživa. I ovdje piše da sada taj vikar Aleksej vodi crkveni sud i iz Srpske pravoslavne crkve izbacuje nepodobne. I vidim da Nova RS piše da li će i njega suspendovati kao Justina. Da li griješim ako mislim da ovaj vikar Aleksej neće biti suspendovan, ali on u stvari vodi crkveni sud koji suspenduje druge sveštenike. Šta mislite, da li je ovo poruka ostalim sveštenicima da mogu ostati bez posla ako budu neposlušni?